Premijer Milo Đukanović poručio je sa parlamentarne skupštine NATO-a u Tirani da Crna Gora nema dilemu oko članstva u alijansi, te da takve namjere ne mogu pokolebati ni dobri odnosi sa Rusijom, koja se tome protivi. Moskva sebe smatra dovoljno krupnim i važnim igračem na globalnoj sceni da smatra da je, da kažem, sastavni dio njene važnosti i protivljenje širenju NATO-a, ne samo u svom neposrednom susjedstvu, nego i u drugim evropskim regionima, u ovom slučaju na prostoru Zapadnog Balkana. S druge strane, Crna Gora je u tradicionalno dobrim i prijateljskim odnosima sa Rusijom. To nipošto ne znači da je Crna Gora s pozivom na tu tradiciju i na tu istoriju spremna da odgovornost za donošenje odluka o svojoj budućnosti prepusti bilo kome drugome. Odgovarajući na pitanje da li bi se članstvo Crne Gore u NATO savezu moglo odraziti na ruske investicije u Crnoj Gori, Đukanović je poručio da njihov udio u ekonomiji danas nije značajan. Rusija danas nema nikakvu značajniju ulogu u ekonomskom životu naše države. Potpisivanjem protokola o pristupanju 19. maja u Briselu, Crna Gora je pokazala da ima kapacitet da realizuje vrlo zahtjevne reforme, kaže Đukanović. Dodaje da smo time de facto postali dio Evroatlantske zajednice naroda, a zemlje članice alijanse poziva da tome doprinesu, tako što će bez zastoja ratifikovati protokol. Vjerujem da će saveznici prepoznati našu predanost i odgovornost i bez zastoja ratifikovati protokol. To će omogućiti da već iduće godine postanemo punopravna članica NATO. Vaša uloga u tome je posebno značajna. Zato bih iskoristio priliku da vas zamolim da u vašim nacionalnim parlamentima budete pokretači inicijative da se proces ratifikacije obavi što prije. Prva najava stiže upravo iz parlamenta zemlje domaćina Skupštine NATO-a. Albanski parlament biće prvi koji će ratifikovati protokol o pristupanju Crne Gore NATO-u. Zato što smo svjesni da crnogorsko članstvo u alijansi predstavlja jasan signal za stabilnost i bezbjednost čitavog regiona. Crna Gora će možda i prije kraja ove godine postati punopravna članica NATO alijanse, kazao je predsjednik parlamentarne skupštine NATO Michael Turner. Inače, parlamentarna skupština u Tirani je zatražila od zemalja članica da se suprotstave vojnoj odlučnosti Rusije i bolje podijele teret zajedničke odbrane. Tako Turner poručuje da agresivnost Rusije ima cijenu. Moskva je odlučila da joj je zaštita sopstvenih interesa bolja ukoliko radi protiv nas umjesto sa nama. Izazov iz Rusije pravi i ozbiljan. Moramo povećati naše vojno prisustvo na istoku. A to će koštati sve članice NATO-a, dakle vjerovatno i Crnu Goru, kada zvanično uđe u savez. Sve članice NATO-a su se obavezale na posljednjem samitu u Velsu da se brže kreću ka cilju od 2% BDP-a za odbranu narednih 10 godina, kao i da 20% od toga ide na novu opremu. Budžet za odbranu bit će važna tema na narednom samitu u Varšavi. Zajedno moramo bolje. Vershbow je kazao da bi NATO nastavio dijalog sa Rusijom, ali, kako kaže, stvari ne mogu da se vrate na uobičajeno stanje sve dok Rusija ponovo ne pokaže poštovanje za međunarodno pravo i norme međunarodnog ponašanja.